Gimnazija Pirot od uvođenja bilingvalne nastave na srpskom i francuskom jeziku neguje dobru saradnju kroz razmenu iskustava i sticanje novih znanja sa Niškim filozofskim fakultetom. U znak odlične komunikacije fakultet je poklonio školi klupski sto i tako je formirano Đačko Ćoše u gimnaziji. Ovo je između ostalog bio povod da se nastave razgovori o načinima za unapređenje saradnje u procesu usavršavanja učenika i profesora. Veliki broj naših maturanaca svršenih upisuje oblasti, naučne oblasti i grupe koje se nalaze baš i izučavaju baš na Filozofskom fakultetu u Nišu i u tom smislu ova saradnja nam puno znači. Nadamo se novim zajedničkim projektima, novim uspesima, to je predviđeno i ovim ugovorom, jačoj saradnji, češćom razmenom i naših i njihovih profesora i učenika i studenata, predstavljanje njihovih grupa studijskih koji se izučavaju, a isto tako i odlazak naših učenika, ne mora samo maturanata, već i učenika prvog, drugog, trećeg razreda na obilazak njihovih studija, časova i učestvovanje u zajedničkim projektima. Kako će dalje zajednički rad ove dve obrazovne ustanove izgledati, definisano je protokolom koji je ovom prilikom potpisan. Dekan Filozofskog fakulteta u Nišu, profesor dr. Natalija Jovanović, je rekla da su svi u obrazovnom sistemu naše zemlje na istom zadatku, a to je odgovorno vaspitavati nove generacije. Mi smo fakultet koji je praktično univerzitet u malom, imamo jako veliki broj studijskih programa, filozofskih i filoloških, da ga obrazujemo u oblasti društvene humanistike, bez toga nema ni dobrih kompanija, ni dobrih društava, ni napredovanja u bilo kom društvu. Mi smo tu da obrazujemo buduće nastavnike, to je jako važna misija. I naravno u tome imamo i svoju viziju. Naša vizija je da to bude na jednom novim principima, na jedan potpuno novi način. Moramo da priđemo našim učenicima jer oni su naši partneri, vi ste naši partneri i moramo u razgovoru, u dogovoru da dođemo do najboljih rešenja kako da to činimo. Stručnjaci Departmana za francuski jezik nastavit će da budu na usluzi kolegama iz Pirotske gimnazije u procesu usavršavanja znanja, a đacima podrška u savladavanju svega što im univerzitetsko školovanje nosi. Iz vaše škole imamo izuzetne studente, izuzetne đake koji nam dolaze, koji rade i koji su uspešni u mnogim kompanijama, koji rade i u pedagoškom sistemu, školskom sistemu kao profesori francuskog jezika. A kao što ste i kazali, naš departman u saradnji sa Fakultetom i Ministarstvom prosvete Republike Srbije i Francuskim institutom nudi mogućnost stručnog usavršavanja profesora bilingvalnog odeljenja, odnosno francusko-srpskog bilingvalnog odeljenja. Mi smo prošle godine u septembru mesecu organizovali jedan stručni seminar. To ćemo nastaviti ove godine, dakle u periodu od septembra do decembra ove godine. Jovanović je najavio da će bilingvalno odeljenje gimnazije već u septembru od Departmana za francuski jezik dobiti poklon u stručnoj literaturi. Predstavnici Filozofskog fakulteta posjetili su i kompaniju Tigar Tires. Razgovaralo se o poslovno-tehničkoj saradnji i mogućnostima da njihovi studenti upravo u ovom gumarskom gigantu obavljaju stručnu praksu.